Negdje oko 600 rudara iz 7 rudnika Federacije Bosne i Hercegovine došlo je ovdje pred sjedište vlade Federacije Bosne i Hercegovine još jednom, kako su kazali, izraziti nezadovoljstvo zbog neisplate plata toplih obroka, ali i nepoštivanja kolektivnih ugovora, a prije svega i problema i situacije u kojoj su se našli rudnici Mrkog uglja, Zenica i Breza. U ovim trenucima upravo su predstavnici rudara pozvani na sastanak gdje prisustvuje resorni ministar Nermin Đinđić, kao i direktor Elektroprivrede i predstavnici Porezne uprave. Ishod sastanka, kako su kazali, bit će poznat negdje oko 13 sati, kada se očekuje i pres konferencija, tačnije obraćanje prisutnih sa sastanka. A dok sastanak traje, mi i dalje slušamo zahtjeve radnika koji su se okupili ovdje, nezadovoljni trenutnom situacijom, pa poslušamo dio izjava koje smo zabilježili. Danas smo došli da kažemo svoje poruke. Odmah, bezuslovno, mogućnost primjene kolektivnog ugovora u Zenici i Brezi. Ne bude rješenja 13. septembra je štrajk u Zenici i Brezi. Ne bude rješenja. Mi 12. septembra najavljujemo generalni štrajk u svim rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine. I do kraja septembra nas je par hiljada na istom mjestu gdje smo danas. Sa ovom cijenom uglja koju oni nama određuju, možete zamisliti dokle ćemo dogurat. Ako vam kupac određuje cijenu, određuje uslove rada i na kraju kaže ne možete poslovat pozitivno, onda gdje smo mi, u kakvoj državi živimo? Dakle, čuli smo, svi rudari koji su došli pred vladu Federacije Bosne i Hercegovine jedinstvenog su stava da ukoliko ne dođe do dogovora danas, stupit će prije svega u štrajk rudnik Mrkog uglja, Zenica i Breza 13. septembra, a onda 23. septembra i svi rudnici koji su u koncernu Federacije Bosne i Hercegovine. A osim štrajka, najavili su još masovnije proteste ovdje pred sjedištem vlade Federacije Bosne i Hercegovine.